Da dolazak asfalta u selo ne znači kraj za muke seljana, pokazuje primjer iz prijepoljskog sela Ivanje. Iako su posle 50 godina čekanja dobili asfaltni put do svojih kuća, građani strepe da će zbog loše izvedenih radova vrlo brzo ostati bez njega. Investicija vredna skoro milion dinara finansirana je iz opštinskog budžeta, dok je posao bio poveren lokalnoj građevinskoj firmi Rad Labud Plus. Nakon 5 decenija tabananja po blatu i prašini, asfalt je stigao i do meštana Oboraca, zaseoka u mesnoj zajednici Ivanje. Ipak, umjesto radosti zbog završene investicije, zebnja se uvukla među stanovnike ovog kraja, zbog, kako kažu, loše izvedenih radova, pa strepe da bi padavine i bujični potoci mogli asfalt da odnesu. Sa dolaskom prvih kiša, sa dolaskom prvog mraza, ovo će da ode sve. Pa muka je velika što se uradilo, on se nije uradilo kako treba. Dok se pravio put i radio ovaj put, od te struke niko nije dolazio. Izvođač je radio sam kako je htio. Pored primjedbi na kvalitet radova, zameštana je sporan i kvantitet, pa je, kažu, dužina puta koja je trebala da bude asfaltirana skraćena za više od 10 metara. 238 metara je bilo dobijeno u rešenju, gledao sam rešenje u direkciji za izgradnju, međutim, 226 metara urađeno. Radovi na ovom infrastrukturnom poduhvatu bili su povereni lokalnoj firmi Rad Labud Plus, iza koje stoji odbornik Bahrija Beganović, koji je deo vladajuće većine u gradu na Limu. On je zbog kvaliteta izvedenih radova na ovom i drugim poslovima na kojima je njegova firma bila angažovana, bio izložen kritikama opozicije na prošlom skupštinskom zasedanju. Međutim, kako je istakao za govornicom, svi radovi su kvalitetno izvedeni, a zbog niske cene opštinski budžet je imao uštede. Svi radovi koji započeti privedeni su kraju, što nije, završit će se u narednoj godini. Nemojte se mnogo sekirati, nemojte. Boriša Svičević, meštanin Ivanja, kaže da je pokušao da sugeriše izvođaču radova da se oni izvode nekvalitetno, ali da je umjesto odgovora bio verbalno napadnut, pa je morala da interveniše policija, a on će zbog toga pravdu potražiti pred sudom. On kako je radio, podigo je bio ovdje kaskadu, ja sam uzeo nečiju lopatu. On je se zaleteo i oteo mi lopatu. I počeo da mi prijeti. Iz lokalne samouprave koja je finansije radova naglašavaju da na odabir izvođača oni ne mogu da utiču, dok za kvalitet izvedenih radova odgovara nadzorni organ. Mi smo naložili nadzornom organu i svim izvođačima je rečeno, dakle, opštinska uprava neće plaćati one radove za koje nadzorni organ ne da taj svoj potpis i ne potvrdi da su oni urađeni kvalitetno. Mi smo pokušali da dobijemo odgovor od nadzornog organa i da saznamo da li su primjedbe žitelja Ivanja opravdane i da li će sa dolaskom proleća i njegovi vesnici nići iz asfalta. Međutim, on se nije javljao na naše telefonske pozive.